Jer ne dozvoljavaju pristup jednom Krešimiru Paveliću, nego će ga ismijati. Do jučer je bio priznati znanstvenik, a danas je što? Zato što je na krivoj strani. Svi ostali znanstvenici su odjednom na krivoj strani. Tako je. Ne budete li, gospodo iz medija, suočili, samo tražimo da imamo izravan pristup javnom suočavanju znanstvenika na sukobljenim stranama. Mi to želimo čuti. Inače ćemo vam zatrpati redakcije i proteste ćemo vam vršiti pred vašim vratima. Do slučaja!